Dani sporta Bistrica 2016 je sportska manifestacija namenjena deci osnovnoškolskog uzrasta. Kažu u mesnoj zajednici, dodaju da se deca mogu takmičiti najviše u dve kategorije. Deca mogu dolaziti svaki dan u mesnu zajednicu od 9 do 14 časova. To je to, ove godine smo organizovali dane sporta u četiri kategorije, to su tenis, fudbal, košarka i basket. Tenis, fudbal, košarka, atletika. I eto, to je to, ove godine čekamo negde po 400 učesnika. Bajić dodaje da ova manifestacija ima za cilj da afirmiše sport i fizičku kulturu i da motiviše decu da se okrenu zdravom načinu života. Deseta manifestacija, pa to je, kažem, tradicionalna manifestacija koja se već duži niz godina održava u našoj mesnoj zajednici. Onako postavili smo prepoznatljivi po tome, kažem, svakom letu krajem avgusta se to organizuje. Imamo odličnu saradnju sa školom, naravno odličnu saradnju sa gradom. Deseti dani sporta u mesnoj zajednici Bistrica počinju 24. i trajeće do 27. avgusta.